Svečanim euharistijskim slavljem koje je na 5. svjetski dan siromaha u nedjelju 14. studenog 2021. godine u katedrali Srca Isusova u Sarajevu predvodio nadbiskup koadjutor vrh bosanski monsignor Tomo Vukšić u zajedništvu sa pomoćnim biskupom banjalučkim monsignorom Markom Semrenom te prigodnim programom sestre milosrdnice Svetog Vinka Paulskog svečano su zatvorile jubilarnu 150. godišnjicu dolaska u Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. Na ovoj svetoj misi u povodu 150. obljetnice dolaska spomenutih sestara s nakanom da se sa zahvalnošću sjetimo prije svega onih koje su darujući sebe na ovim prostorima započele plemenito djelo kršćanske ljubavi i služenja svoje redovničke zajednice i katoličkih redovnica uopće. Prema mišljenju ponajboljih poznavatelja crkvenog, socijalnog i karitativnog djelovanja, način života u družbi kćeri kršćanske ljubavi bila je originalna i karakteristična novina Svetoga Vinka, jer je u čas kad je osnovana ova družba svojim načinom djelovanja započela posvema nov put redovničkog života nepoznat u crkvenom životu u prethodnom razdobu. Naime, redovnice njegove zajednice nisu više, kao što je prevladavao običaj do tada, živjele zatvorenim životom u svojim samostanima, nego su se našle na putovima svijeta, da bi bile u službi osoba u potrebi tamo gdje su ljudi živjeli i gdje god su se nalazili. U bolnicama, zatvorima, školama, privatnim kućama, svratištima, među bolesnima, gladnima, siromasima, nepismenima, prosjacima i beskućnicima ostavljenim na ulicama. U stvari, osim već ustaljenih i tradicionalnih redovničkih zavjeta čistoće, poslušnosti i siromaštva, Sveti Vinko je u zajednici svojih duhovnih kćeriju uveo i zavjet ustrajnosti u služenju siromasima i predvidio način ostvarivanja toga plemenitoga dijela u društvu svoga vremena, čija su naselja obilovala brojnim osobama u bijednom materijalnom stanju. Samostanska klauzura njegovih sestara želio je da bude njihova poslušnost. Rešetka na prozorima prema svijetu da bude strah Božji, a njihov redovnički veo da bude sveta čednost. Početna zajednica milosrdnih sestara Svetoga Vinka razgranala se, draga braćo i sestre, prema podacima na raspolaganju u čak 12 kongregacija i sve nose ime Svetoga Vinka. One sve zajedno danas opet prema istim podacima imaju oko 20.000 sestara i djeluju u preko 90 zemalja, te bi po tomu, kad ih se uzme sve zajedno, bile najbrojnija ženska redovnička zajednica u cijeloj crkvi. Jedna od tih zajednica je družba čije je glavno sjedište u Zagrebu, a jedna njezina provincija ima sjedište u Sarajevu i okuplja sestre koje djeluju u zdravstvu, socijalnom i karitativnom području, u odgoju i obrazovanju, u dječjim vrtićima i domovima za stare i nemoćne. Zahvaljujemo svim sestrama koje su kroz proteklih 15 desetljeća svoje živote
molitve i dijela ugradile u našu crkvu i zazivamo blagoslov dragoga Boga za sadašnje sestre kako bi se ovo dijelo nastavilo. Nakon svete mise, proslava 150. obljetnice dolaska sestara milosrdnica u Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu, nastavljena je prigodnim programom u prostorijama Katoličkog školskog centra Sveti Josip Sarajevo. Mi, sestre milosrdnice provincije Majke Divne, zatvaramo jubilej 150 godišnjeg hoda na bosansko-hercegovačkom tlu. Razmišljajući o prijeđenom putu, otkrivamo veličanstvena djela Božja, očitovana po njegovim izabranicama, po kojima se želio na razne načine učiniti brižnim, vidljivim i prisutnim. Otkrivamo kako je ne samo sestre, nego i svoj narod uskrsli Krist svojim pobjedničkim križem, te svojim beskrajnim božanskim milosrđem snažno zagrlio i vodio kroz tešku i burnu povijest naše izmučene Bosne i Hercegovine. Koračajući na svom putu pregaranja, bijele sestre, kojih je bilo više od 1000 u ovom vremenskom razdoblju, proživljavale su svoja rađanja i umiranja, padove i uspinjanja koja ih prate sve do današnjih dana. U takvom ozračju, prožete evanđelskim duhom i milosrdničkom djelotvornošću, sestre su zalijevale živote onih kojima ih je Božja providnost poslala. Sestre i danas nastavljaju ostvarivati svoje poslanje dajući doprinos u mjesnoj crkvi u kojoj žive i djeluju. U toj neprekinutoj niti i u tami koja nas uvijek iznova pokušava obuzeti, sestre nastoje biti sol zemlje i svjetlo svijeta. I u izazovima i iskušenjima našega vremena i prostora, Isus nas hrabri i poručuje: ne boj se, malo stado. Zato, oživljujući našu prošlost, pokušavamo i u svojoj sadašnjosti u novim oblicima vinkovske karizme utjeloviti djelotvornu ljubav Božju. Obdarene njegovim blagoslovom, neka nas snaži i nadahnjuje na putu u budućnost koja je u njegovim rukama i samo njemu znana. U ovom trenutku smo ispunjene velikom radošću i zahvalnosti za divna djela koja po nama slabima i krhkima čini. Svoju zahvalnost za ustrajnost, vjernost i snagu u svom 150-godišnjem hodu, vršenjem milosrdničkog poslanja i predanja po djelotvornoj ljubavi, prinijele smo u najuzvišenijem daru euharistijske žrtve. Thank you.
se s posebnim oduševljenjem i ponosom prisjećamo 1871. godine, kada su prve milosrdnice zakoračile na plemenito tlo tada porobljene Bosne po Turcima, a na poziv apostolskog vikara biskupa fra Paskala Vujčića. Slušajući ovaj bogati program koje su nam sestre priredile, što drugo reći nego neizmjena hvala dobrome Bogu koji nas je vodio svojom očinskom rukom 150 godina strmim putovima drage nam Bosne do najudaljenijih sela i gradova kako bi ovom ispaćenom i plemenitom narodu donijeli kulturu, prosvjetu, a nadasve milosrdnu Vinkovu ljubav. Hvala i svim onim dobrim ljudima koji su tada sestre milosrdnice s ljubavlju prihvatili i na tom mukotrpnom putu nesebično im pomagali. Hvala i vama, dragi prijatelji, koji ste u svakoj prigodi bili uz moje sestre, osobito u teškim vremenima ratnih stradanja. Hvala vam i za današnju prisutnost i podršku u ovim teškim vremenima. Čestitke sestrama milosrdnicama stigle su sa svih strana, a tijekom prigodnog programa izgovorili su ih i Franjevci Bosne Srebrene i Hercegovačke Franjevačke provincije. Vi ste, drage sestre, djelovanjem po evanđelju i Isovim zapovjedima, ono što učiniste jednom od mojih najmanje braće i sestara, meni učiniste. Vi ste kroz ovih 150 godina opsluživali evanđelje i izvršavali Isusove zapovjedi. Želim da vas Bog prati i vodi dalje u opsluživanju tog evanđelja na dobro onih kojima ste poslani, na dobro onih najpotrebitiji koji vas trebaju. Preko vas Bog izlijeva svoju ljubav i milosrđe prema njima. Zato neka vas Bog nagradi novim, dobrim i svetim zvanjima. Još nešto. Ovdje je replika gospe Olovske koju je uradio akademski slikar Đuro Seder iz Zagreba prema slici gospe Olovske koja je original u olovu, a ova replika je postavljena kao mozaik u Nazaretu, u Trijemu, gdje se mnoge slike gospe nalaze iz svih zemalja. Pa kad budete u Nazaretu, potražite ovu sliku gospe Olovske. Na današnji dan, 14. studenoga 1871. godine, stigle su sestre milosrdnice u Bosnu, u Sarajevo. Pozvao ih je biskup fra Paškala Vujičić u dogovoru s provincijalom fra Mijom Gujićem. U Sarajevu ih je dočekao fra Grga Martić. A na poziv biskupa Franđela Kraljevića i poglavara fra Andrije Karačića, sestre iz Metkovića iduće godine, 1872. u Mostar dopratio je fra Petar Bakula i napisao jednu lijepu pjesmu o školskom programu za stara milosrdnice u Mostaru. To se objavio u zborniku medicinske škole u Mostaru. Uz pomoć fratara sestre su otvarale škole po gradskim naseljima. Tako su otvorile 12 poznatih škola. Tijekom minulih 150 godina frati su pomagali sestrama u Bosni, a od 1872. i u Hercegovini. Sestre milosrdnice su kao učiteljice i bolničarke podizale duh katoličkog puku. Uključivalo se u vjerski i kulturni život crkve kao i civilnog društva te sve do današnjih dana. Komunističkom okupacijom tih pokrajina sestre su izbačene na ulicu bez obzira na njihov životni poziv
karitativnu djelatnost, duhovna i tjelesna djela ljubavi te milosrđa. Naprotiv, sestre su i dalje po savjetu svetoga Vinka ljubile Boga radom svojih ruku i zlojem lica svoga i svjedočile da u njima odsjeva evanđelje. I dođe vrijeme demokratske promjena u Bosni i Hercegovini. Omogućile su objavu poštanske marke koja svjedoči o 150 godina sestrinske predanosti Bogu i čovjeku. Tijekom programa proslave 150. obljetnice dolaska sestara milosrdnica u Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu predstavljene su poštanska marka i zbornik u prigodi sestarskog jubileja, te premijerno prikazan dokumentarni film o povijesti djelovanja sestara milosrdnica u Bosni i Hercegovini. Zbornik koji nosi naslov Sestre milosrdnice na povijesnom putu naroda Bosne i Hercegovine. Zborniku smo pridodali jedan osobnost koja ga čini nesvakidašnjim. Naime, nakon svake obrađene teme ubacili smo po nekoliko fotografija koje predstavljaju vrstu posla i određene profesije sestara. Na jednostavan i lako prihvatljiv način su ga priredile sestre koje su u ovoj godini jubileja željele dati svoj doprinos kao znak zahvalnosti Bogu za njegovu prisutnost među nama i njegovo blagoslovljeno vodstvo i djelovanje po nama. Isto tako izražavamo duboko poštovanje i zahvalnost svim bijelim sestrama koje su nas prethodile i koje su nam ostavile istinsko svjedočanstvo darovanog života za Boga i bližnjega. Kroz cijelu povijest sestre milosrdnice bile su i ostale u svoj hrvatski narod. Spremne su s njime dijeliti i sudbinu i žrtvu.